السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, na prošloj hudbi sam govorio o Hazreti Hilalu bin Umeju radijallahu anhu i također sam govorio o bitci Tabuk. I Hazreti Hilal je bio jedan od trojice ashaba koji nisu otišli u bitku Tabuk i ostali su u Medini. Kada se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio sa Tabuka, on je pokazao svoje nezadovoljstvo i oni su dobili kaznu. Ova trojica ashaba su bili toliko tužni radi ovog njihovog djela što nisu učestvovali, da su poslije poslanikove odluke molili i radili istakvar i tražili oprost od uzvišenog Allaha, dok Allah nije uslišao njihove dove. I onda je Allah objavio ajet u časnom Kur'anu u vezi njihovog oprosta. Također je spomenuto da su ashabi, dok su se spremali za ovu borbu, dali toliko mnogo svoje imovine. Također je spomenuto da mnogi licemjeri nisu učestvovali u ovoj borbi i da su dali lažne izgovore časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zbog toga što nisu išli u tu borbu. Ovi licemjeri su od samog početka odbili da idu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostavio njihov slučaj da uzvišeni Allah odluči. Hazur kaže, sada ću da govorim o još nekim detaljima u vezi ovog istog. Džad bin Kejs je bio još jedna osoba koja nije željela da ide sa časnim poslanikom tad. A poslanik ga je upitao da li će on da se pridruži njima protiv Rimljana. On je tada rekao da će to biti veliko iskušenje za njega zbog žena. Drugim riječima, imao je žene kod kuće i još neke probleme. I pitao je da ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne stavi za ovu borbu. I tako poslanik mu je dao dozvolu da ostane. Ali zbog ovoga sljedeći ajet iz časnog Kur'ana je bio objavljen. Prijevod glasi, a od njih je onaj koji kaže daj mi dozvolu i nemoj me stavljati na kušnju. Pazite, oni su već pali u kušnju, a zaista će džehennem obuhvatiti nevjernike. Sura Tauba, ajet 49. Jevrej iz Medine Suelem je živio u
u blizini Medine, mjesto koje se zvalo Džesum. Njega su također zvali Bere Džasam. To je bunar u Medini koji se nalazi prema direkciji prema Siriji, koji je pripadao Abu Haytham bil Tejban. Voda iz tog bunara je bila vrlo dobra i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pio iz tog bunara i volio je taj okus vode. Kuća ovog licemjera je bilo mjesto gdje su se skupljali svi ovi ostali i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio vijesti da ovi ljudi će da zaustavljaju ljude da se pridruže njemu u bitci Tabuk. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Amar bin Jasir da provjeri šta su ovi ljudi rekli. Poslanik mu je rekao, ako budu negirali, reci im da sam ja dobio informacije o onome što su oni rekli. Tako kad je Hazreti Amar otišao i rekao ovo njima, ove osobe su počele da dolaze kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa svojim izgovorima. A Allah je opisao njihovo stanje u sljedećim riječima. Prijevod ovih ajeta: licemjeri se boje da se ne objavi neka sura protiv njih koja će izvijestiti o onome što je u njihovim srcima. Ti reci, rugajte se vi, sigurno će Allah iznijeti ono čega se bojite. A ako ih ti upitaš, oni će sigurno reći, mi smo samo razgovarali i igrali se. Ti pitaj, jeste li se vi rugali Allahu i njegovim znakovima i njegovom poslaniku? Ne pravdajte se. Vi ste postali nevjernici nakon vašeg vjerovanja. Ako im možemo oprostiti jednoj grupi vas, mi možemo kazniti drugu grupu jer su oni grešnici. I ovo je bilo stanje licemjera, a Jevreji su im pomagali da budu ovakvi. Neki su dali svoje izgovore poslaniku prije borbe, a neki kada se poslanik vratio. Ali u svakom slučaju njihovo stanje je ostavljeno da uzvišeni Allah odluči. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio sa Tabuka i došao blizu Medine, rekao je: neki ljudi iz Medine su vam se pridružili na svakom putovanju. Ashabi su rekli: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, kako su oni sa nama ako su u Medini? Poslanik je rekao: da, zaista oni su u Medini, ali su dali neko objašnjenje ili izgovor i njihovi izgovori su bili prihvaćeni i imali su razne razloge zašto nisu krenuli. Iako su željeli da idu s nama, onda je Allah ih ubrojao među vama. U toku putovanja, kada se vraćao sa Tabuka, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jednom rekao: ja se brzo vraćam nazad i kogod želi da se brzo sa mnom vrati, ima dozvolu. A kogod želi polako da se vraća, također može. Prenosilac ovog hadisa dalje govori: poslije ovoga mi smo krenuli i išli smo dok nismo ugledali Medinu. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ovo je Taba koja je prelijepa, a ovo je Uhud, planina koju mi volimo i ona voli nas. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbolja ensarijska kuća je ta od Benu Nadžar, onda Benu Abdul Ašel, Beni Abdul Haris bin Hazrađ i Benu Saida. I onda je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da sve kuće iz Medine su dobre.
Prenosilac dalje govori da se Sad radijallahu anhu pridružio nam i upitali su ga da li si čuo kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o odličnostima Ensarija, a nas je ostavio na kraju. Onda je Hazreti Sad otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. O Allahov poslaniče, ti si spomenuo odličnosti kuća Ensarija, a nas je ostavio na kraju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zar nije dovoljno da ste vi među onim koji su dobri? Ovaj hadis je iz Sahih Muslima. Kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraćao u Sanijetul Veda, ljudi, žene, djeca su se skupili u okolini Medine. Sanijetul Veda je mjesto izvan Medine i tu su ljudi kada bi putovali dotle bi pratili svoje voljene, a također kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio iz Mekke u Medinu, tu su ga dočekali. I prema hadisu koji prenosi Hazreti Ajša radijallahu anha, djeca iz Medine i djevojčice su učile Tala al bedru alejna min sanijetil veda veđebe šukru alejna mada alillahi da. To jeste puni mjesec nas obasja iz doline Al-Veda i mi moramo biti zahvalni uzvišenom Allahu dok god onaj koji nas zove prema Allahu ostaje sa nama. Razni komentatori hadisa kao što je Alama koji je napisao komentare u vezi Buharija, on je napisao da ove stihove koje je Hazreti Ajša radijallahu anhu rekla da su oni u istinu u vezi tog povratka sa Tabuka. Razlog tome jeste da ljudi kada bi dolazili iz Sirije, oni bi bili dočekani na ovom mjestu. Tako kad su ljudi saznali da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraća sa Tabuka, oni su se tu sastali i dočekali ga. Hazreti Said bin Jezid u vezi ovoga prenosi, kaže: ja se sjećam zajedno sa ostalom djecom da sam otišao u Sanijetul Veda da bi dočekali poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada se vraćao iz borbe Tabuk. Slično Imam Behki je također rekao da su djeca dočekala časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa ovim stihovima kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio u Medinu iz borbe Tabuk. Tako historičari neki smatraju da su ovi stihovi bili učeni, pjevani kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao iz Mekke u Medinu, kada se preselio, dok neki misle da su ovo pjevali kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao iz borbe Tabuk. Praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila kada bi se god vratio u Medinu, otišao bi u džamiju i klanjao 2 rekata na file. Kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio iz Tabuka, bilo je rano posle podne. Prvo je otišao i klanjao 2 rekata molitve u džamiji i onda je posle toga sjeo u džamiji da bi se sastao sa ostalima. Oni koji su bez ikakvog razloga ostali u Medini također su došli da se sretnu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i onda su počeli da daju razne izgovore poslaniku sallallahu alejhi ve sellem radi čega nisu krenuli u ovu borbu. I bilo je otprilike 80. Iako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao istinu o njihovim izgovorima, on je i dalje ih prihvatio i oprostio im je.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi uzeo njihov bejat, zakletvu i molio bi se za njih. Kako god, kao što sam već spomenuo, da Hazreti Hilal bin Umeja, Hazreti Murara bin Rabi i Hazreti Ka bin Malik radijallahu anhu, oni nisu ništa predstavili neki lažni izgovor i kao rezultat toga oni su dobili nezadovoljstvo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem neko duže vrijeme. Kako god, ova trojica su se molili, padali na seždu svom uzvišenom gospodaru, tražili oprost i uzvišeni Allah je prihvatio njihove molbe za oprost i također je ovo spomenuto u časnom Kur'anu. Sljedeći ashab je Hazreti Murara bin Rabi radijallahu anhu. Rabi bin Adi je bio njegov otac i ime njegovog oca se zabilježeno je kao Rabi ili Rabija. Pripadao je Amar bin Auf plemenu koje je ogranak plemena Aus, dok prema drugom hadisu on je bio iz Kuza plemena. Kuza je bilo vrlo poznato pleme u Arabiji koje se nalazilo malo dalje od doline Al-Kora. 10 milja od Medine je bilo udaljeno. Hazreti Murara radijallahu anhu je učestvovao u bitci na Bedru. Prema imamu Buhariju spomenuto je da je još nekim da je učestvovao u bitci na Bedru, ali lista koju je skupio Ibn Hašam, on ga nije spomenuo da je učestvovao u bitci na Bedru. Hazreti Murara bin Rabi je bio među trojicom ashaba koji nisu učestvovali u bitci Tabuk, što sam već spomenuo. Oni su spomenuti u časnom Kur'anu. Bog je primio pokajanje one trojice koji su ostali iza dok im zemlja, pored sve svoje širine, nije postala tijesna i njihove duše postale tijesne i oni su shvatili da nema utočišta od Allaha osim kod njega. Onda se on njima obratio sa samilošću i oprostom, da se oni pokaju. Sigurno Allah često prašta i milostiv je. I kao što je bilo spomenuto ranije, sve trojica ovih ashaba, Hazreti Hilal bin Umeja, Hazreti Murara bin Rabi i Hazreti Ka bin Malik, oni su bili ashabi koji su pripadali Ensarijama. I u vezi ovog događaja ne postoji hadis koji govori samo u vezi ovog ashaba kojeg sad spominjem, već samo ovaj koji sam već rekao, koji je prenio Hazreti Kab bin Malik radijallahu anhu, kojeg sam ja već spomenuo kada sam govorio u prošloj hudbi u vezi Hilala bin Ubeja. I nema potrebe da ga ponovo spominjem. Utba bin Gazvan radijallahu anhu je sljedeći ashab kojeg ću da spomenem. Njegova titula je bila Abu Abdullah i Abu Gazvan. Gazvan bin Džabir je bio njegov otac. Erda binti Haris je bila njegova supruga. Hazret Utba radijallahu anhu prenosi da je on bio 7. osoba koja je prihvatila časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prema Ibni Asiru, Hazreti Utba radijallahu anhu je imao 40 godina kada se preselio u Abesiniju. Prema Ibni Sadu, Hazreti Utba je imao 40 godina kada se preselio u Medinu. U svakom slučaju, kada se Hazreti Utba vratio u Meku iz Abesinije, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada još i dalje bio u Meki i on je boravio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Zajedno sa Hazretim Mikdadom se preselio u Medinu
i njih obadvojica su bili među prvim pripadnicima islama. Događaj njihove selidbe u Medinu je sljedeći. Hazreti Utba bin Gazvan i Hazreti Mikdad bin Aswad radijallahu anhu. Oni su krenuli sa kurejšijskom armijom, ali njihov cilj je bio da bi se pridružili muslimanima. Ubejda bin Haris je bio komandant te armije koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao prema Senijetul Mara, koja se nalazi oko 55 km od grada Rabih i 200 km od Medine. Ikrema Abu Džehel je bio komandant kurejšijske armije. Tada se oni nisu borili, osim što je jedna strijela bila ispaljena od Sada bin Abu Vakasa radijallahu anhu. I ovo je bila prva strijela ispaljena na Allahovom putu. Na taj dan Hazreti Mikdad i Utba radijallahu anhu su pobjegli od kurejšijske armije i oni su se pridružili muslimanima. Ovaj događaj sam već spomenuo kada sam govorio u vezi Mikdada radijallahu anhu. Iako su oni došli sa nevjernicima, oni su pobjegli od njih i pridružili su se muslimanima. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib radijallahu anhu spominje u svojoj knjizi Sirat Hatamun Nabijin. Zabilježeno je da ajet koji dozvoljava da se upotrijebi mač 12. Safera u drugoj godini posle hidžre je taj ajet objavljen. To je taj odbrambeni džihad i kroz historiju znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao 4 strategije za odbranu. Prva strategija je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem putovao do raznih plemena koje su bila u blizini i potpisivao je ugovor mira s njima, tako da okolina oko Medine ne bude pružala im opasnost, pogotovo ta plemena koja su bila naseljena prema Siriji i prema Kurejšijama, jer oni su mogli da sarađuju s ovim plemenima i da nanesu zlo muslimanima. Druga strategija je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem slao izviđače da bi oni mogli da saznaju informacije o tome šta Kurejšije rade i njihovi saveznici i šta spremaju. A to je dalo do znanja Kurejšijama da muslimani nisu bez znanja i da mogu da im oni naštete. Znači oni su bili u stanju pozornosti. Treći razlog zašto su ovi izviđači išli jeste da oni ljudi koji su postali muslimani su se mogli pridružiti muslimanima u Medini. Mnogi ljudi u okolini Mekke su bili u srcu muslimani, ali nisu smjeli to da iskažu zbog tolike okrutnosti Mekalija. Također zbog njihovog siromaštva i zbog nedostatka resursa oni se nisu mogli preseliti u Medinu. U časnom Kur'anu Allah spominje ove ljude: a šta je s vama, pa se ne borite na Allahovom putu i za muškarce i žene i djecu koji su učinjeni slabim i koji se mole: naš Gospodaru, izvadi nas iz ovog naselja čiji su stanovnici silnici i odredi za nas neke prijatelje od sebe i odredi za nas nekog pomagača od sebe. Znači, jedan razlog zbog čega je poslanik sallallahu alejhi ve sellem slao ove izviđače jeste da pomogne ovim ljudima da ih izbavi iz ovakvog stanja. Znači, ovakvi ljudi su mogli da dođu blizu Medine s karavanima od Kurejšija i onda bi
I onda bi ovi ljudi našli priliku i pobjegli od njih i pridružili se muslimanima. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib dalje piše, vrlo je jasno iz historije kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao pod liderstvom Ebu Ubejda bin Haris ovu grupu koji su se sreli sa grupom koju je predvodio Ikrama bin Ebu Džehel. Dvojica slabih ashaba koji su došli sa Kurejšijama su uspjeli da pobjegnu im i da se pridruže muslimanima. Znači, ova dvojica su bili muslimani u srcu i jedini razlog zbog čega su oni krenuli sa Kurejšijama je bilo da bi se oni pridružili muslimanima. Četvrta strategija koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uveo jeste da presretnu ove karavane koji su putovali oko Medine iz razloga zbog toga što bi oni ne bi se bavili tim poslom koji trgovački karavan radi, već bi nahuškavali druga plemena sa smržnjom i lažima protiv muslimana. I ovi karavani su također bili uvijek puno naoružani i oni su predstavljali su opasnost za Medinu. Također, Kurejšije su zavisili od svoje trgovine, to im je bio glavni način da stiču imovinu i kada bi ovi karavani bili zaustavljani, znači da njihov progres također je bio zaustavljen. Jedan od uticaja kada su Kurejšije postali pod ugovorima i slično tome jeste zbog toga što su muslimani ometali njihove trgovačke aktivnosti tako da su bili prisiljeni da potpisuju ugovore. Ovo su bile vrlo mudre strategije koje su donijele toliko uspjeha u različitim vremenima. Također mi znamo da od ovih karavana zarada je bila trošena da bi se oni borili protiv islama. Također neki u potpunosti ovi karavani, znači bila je zarada od njih u potpunosti da se samo koriste za rat protiv muslimana. I svaka osoba iz ovog primjera može da shvati da presretanje ovih karavana nije bilo bez razloga i razlog je bio vrlo važan. Hazur kaže, već sam govorio o ovom događaju kada je on pobjegao, ali ću ukratko da spomenem opet da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Rabiul Evelu poslao oko 70 ashaba pod liderstvom Ubejda bin Haris, Mutalbi radijallahu anhu. Kada su muslimani stigli blizu Sanijetul Mara mjesta, oni su primijetili da 200 mladih naoružanih Kurejšija su kampovali i njihov vođa je bio Ikrama Ebu Džehel. Nekoliko strijela su ispalili jedni na druge, ali nevjernici su tada zaustavili tu borbu jer oni nisu se borili zbog toga što su mislili da muslimani imaju još armije koja se krila, a ni muslimani nisu ih napadali više. Kako god dvojica koji su došli sa nevjernicima Migdad bin Amr i Utba bin Gazwan radijallahu anhu su pobjegli ispod komande Ikrima Abu Džehel i oni su se tada pridružili muslimanima. Zapisano je da su oni krenuli s Kurejšijama samo radi ovog razloga. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib govori u vezi ovoga. Vrlo je moguće da je ovo prouzrokovalo Kurejšije da se vrate natrag jer su ovo smatrali kad su ova dvojica pobjegli od njih da je to nešto loše kao loša sreća za njih.
U historiji je zabilježeno da ovo nije bio samo trgovački karavan, već Ibn Ishaq ga naziva kao velika armija. I hvala uzvišenom Allahu kada su oni vidjeli muslimane spremne. Također kada su ova dvojica od njihovih ljudi pridružila muslimanima, oni su osjetili se ugroženim i tako da su se vratili nazad. U Tabkatul Kubra se spominje kada je Hazreti Utba bin Gazvan i njegov oslobođeni rob Hubab se preselili u Medinu. Zastali su u Kubi i boravili su u kući Hazreti Abdullaha bin Adžilanija, a u Medini su boravili u Hazreti Ibad bin Bišer kući. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Tadžina radijallahu anhu. Postoje još detalja u vezi Hazreti Utba bin Gazvan radijallahu anhu i ja ću ih spomenuti u sljedećoj hudbi. Sada želim da spomenem u vezi dnevne Al-Fazl web stranice i također dvije osobe koje su preminule. Danas, poslije 106 godina, prije 106 godina novine Al-Fazl su započete, ja ću da otvorim također web stranicu u vezi Al-Fazl. 106 godina prije, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je započeo Al-Fazl novine. Naravno, ovo je bilo odobreno od Halifetul Mesih I. 1913. godine, kada se Pakistan formirao, u Lahoru su se ove novine štampale neko kratko vrijeme i onda pod liderstvom Hazreti Muslim Mauda radijallahu anhu počeli su se štampati u Rabbi. Znači, web stranica ovih novina će od danas da bude započeta i to na urdu jeziku i bit će vrlo lako dostupna širom svijeta preko interneta. Ime stranice je alfazlonline.org. Sada je spremna i prvo izdanje je već online i naš centralni tim je radio vrlo naporno na ovom projektu. Tu čitaoci mogu da nađu razne kategorije, kao na primjer pod kategorijom Božja naređenja bit će stvari spomenute iz časnog Kur'ana, pod kategorijom hadisa, hadisi. Također bit će literatura obećanog Mesije. Također od raznih Ahmedi autora će da se nalaze članci i djela. Ahmedi poezija će imati kategoriju. Također će da ima akaunt na Twitteru i aplikaciju na Android telefonima. Hazur kaže, oni koji su Urdu, ljudi koji razumiju Urdu, trebaju da iskoriste ove benefite ovog websajta. A oni koji su autori i koji pišu poeziju trebaju također da učestvuju tako da se dobri članci i dobar sadržaj može da nađe dnevno na ovom websajtu. Također ima opcija PDF da se čita, tako da možete sebi to i da isprintate i da čitate s papira. U svakom slučaju, ako Bog da, danas započinje i ova web stranica. Također, svakog ponedjeljka cijela hudba, tekst će da bude objavljena. Dvije osobe koje su preminule i njihove detalje ću sada da spomenem i klanjat ću njihovu dženazu u odsustvu. Sejida Tenvirul Islam Sahiba je prva. Bila je supruga od Mirza Hafiz Ahmed Sahib. Preminula je 7. decembra u 91. godini
Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Hvala Allahu, ona je bila musi, to jeste osoba koja daje 10% od svoje imovine za džemat. Mir Abdusalam je bio njen otac. Njen pradjed je bio ashab obećanog Mesije. Ona je bila snaha od drugog halife, Hazreti Halifetul Mesih drugog, radijallahu anhu. Hazreti Mir Isamuddin Saheb, radijallahu anhu, on je bio vrlo poznati ashab obećanog Mesija alejhi selama. On je rođen u Sijalkotu 1839. godine i bio je vrlo poznati doktor u Sijalkotu. Kada je obećani Mesija alejhi selam boravio u Sijalkotu neko vrijeme, Hakim Saheb je tada bio doktor i obećani Mesija je boravio u jednom dijelu njegove kuće. 1877. godine kada je obećani Mesija otputovao u Sijalkot, Hakim Saheb je i tada ga pozvao da boravi u njegovoj kući. Kada je obećani Mesija objavio svoju tvrdnju da je on Imam Mahdi, mnoge osobe koje su bile pobožne su ga prihvatile zbog toga što su oni bili svjedoci njegove pobožnosti od rane mladosti i njegovog odličnog primjera. I među onima koji su prihvatili obećanog Mesiju alejhi selama u Sijalkotu, ova porodica je bila među prvima koji su bili vrlo predani. Mir Isamuddin Saheb je dao bejat, zakletvu u ruci obećanog Mesija alejhi selama 29. decembra 1890. godine i prema zapisu bejata njegov broj je 213, a njegova supruga Feroza Begum Sahiba, njen broj je bio 246. Ona je uradila 7. februara 1892. Obećani Mesija ga je spomenuo mnogo puta u svojoj literaturi, u raznim njegovim knjigama. Hazur je naveo sve ove knjige i ovo spominja ga je u vezi osoba koji su predane, koji dodjeljuju za džemat. Znači ova gospođa, ona je bila iz njegovog potomstva i rođena je 1928. godine u Sijalkotu. U januaru 1948. godine udala se za Mirza Hafiz Ahmed Saheb i tako je postala snaha od Hazreti Halifetul Mesih II. Od 1956. do 2008. godine, otprilike 50 godina, imala je mnogo obaveza i ona je služila u centralnom džematu. Ona je imala vrlo lijepu vezu sa Hazreti Halifetul Mesih II. To jest odnos između svekre i snahe. Ona je bila vrlo regularna u tahadžud namazu. Ona kaže da osoba jedna koja je u njenoj kući boravila i noć kada je preminula, izutra je ustala u 3 izutra i klanjala je tahadžud i onda je otišla ponovo u krevet, zaspala je i tako je preminula. Njena kćerka piše da kada je njena mama postala snaha od Halifetul Mesih II, da je imala toliko lijep odnos i toliko pažnje i ljubavi od Halifetul Mesih II i njegove supruge, da je ona to totalno zaboravila na svoj dom gdje je odrasla. Ona dalje piše da je ona imala vrlo dobru memoriju i da je mnogo toga prenijela šta je Halifetul Mesih II rekao, da uzvišeni Allah joj podari njegovu milost i oprost i da joj visoki stepen na ahiretu.
Hadža Shakura Nur Sahiba je sljedeća osoba iz Amerike. Preminula je 1. decembra. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Rođena je 1927. godine. Odrasla je u Washingtonu i bila je profesor historije u 60. godinama. Poslije je magistrirala u smjeru historije. Ona je htjela da postane kršćanski protestantski misionar kada se je penzionisala, ali kada je saznala da Isa nije Božji sin, ona je promijenila svoje mišljenje i napustila je crkvu 1968. godine. Dok je putovala Amerikom, Meksiko i Kanadi, također je studirala u raznim afričkim univerzitetima. Onda je uzela 1 godinu da putuje po Europi i uvijek je tragala za tim nekim pitanjima koje su se jednostavno kroz njeno učenje i školu rađala u vezi religije i tragala je za tim odgovorima. I kada se vratila u Ameriku, saznala je u vezi islama na aerodromu od jednog kolege njenog sina koji je prihvatio Ahmedijat malo prije nego što je ona saznala. To vrijeme Mir Muhammed Sahib je bio misionar i oni su na aerodromu još jedna osoba, oni su čekali da dočekaju ovog čovjeka koji je njoj govorio o Ahmedijatu i tada je i ona također bila upoznata u vezi islama. Ona je nastavila da se viđa sa njima i polako je razvila neku predanost prema islamu i ona je konačno našla te odgovore koje je ona na ta pitanja koja je dugo tražila odgovore. 1979. godine sanjala je Kur'an i kelmu i tada je bila ubijeđena da je islam i Ahmedijat uistinu istinska vjera i onda je dala zakletvu. Poslije njenog bejata zakletve služila je džemat u raznim uredima i na razne načine, ne samo da bi prisustvovala sastancima koje organizuju Leđna Imajla u Americi, ali je bila također aktivni učesnik tih svih sastanaka. 1987. je bila postavljena za predsjednicu u Washington DC-u za Leđna Imajla i služila je 5 godina kao predsjednica. Služila je u raznim i na nacionalnom i lokalnom stepenu kao Leđna Imajla. 1995. je otišla na hadž. Ona je bila na timu koji su spremali 5 knjiga, komentar časnog Kur'ana pod uputama Halifetul Mesih IV. Ona je odigrala veliku ulogu na tome projektu u vezi časnog Kur'ana. Napisala je mnoge članke u vezi islama. 1997. i 1998. je počela redovne časove za atfal. Dugo godina također je bila na ljudska prava za
Ahmedi i muslimane u vladi i ona je proizvela mnoge reporte u vezi lošeg tretmana Ahmedi muslimana u Pakistanu. Ona bi uvijek govorila da najdraže joj je bilo da radi tabligh, to jeste širenje vjere iznad svih ovih ostalih obaveza u džematu. Mnogo godina je služila kao nacionalna tabligh sekretarica za Leđna Imajla. Radila je tabligh na televiziji i radio stanicama. Također je pravila razne, organizovala razne sastanke u crkvama i na koledžima u vezi islama i napravila je plan da se dijeli literatura raznim zajednicama po Americi. Šimšad Sahib koji je misionar u Americi, on kaže ona je bila vrlo posvećena da njen hidžab i izgled bude prema propisima. Uvijek je nosila mantil koji je kao koji žene nose iz Pakistana i to njoj nikada nije smetalo da izvršava razne stvari u društvu. Zbog toga radi njene obaveza u džamatu često bi se sastajala sa senatorima i mnogim zvaničnicima iz vlade i tada bi tradicionalno se oblačila i sve bi postigla na odličan način. Pomagala je misionarima što se tiče u vezi tablika. Šamšad Sahib dalje piše: kada sam tek stigao u Ameriku, ona mi je često govorila u vezi historije, u vezi američke historije i bila je velika pomoć u mom poslu. On dalje piše, imala je veliko poštovanje prema hilafetu i ljubav prema hilafetu. Hazur kaže, 2018. godine kada sam ja otputovao u Ameriku, iako je bila puno bolesna, ona je došla da se sastane sa mnom i bila je u invalidskoj stolici. Ona kaže, redovno je slušala hudbe i prije kada nisu bile na online, na internetu, kada su se hudbe dobivale na kasetama, ona je tu bila na tom timu da pomaže da se prevedu na engleski jezik. Bila je redovna da klanja namaz u džamatu i uvijek bi je viđao u džamiji. Da uzvišeni Allah joj podari njegovu milost i oprost i visoki stepen i da Allah uzvišeni nastavi da nam daje ovakve osobe u džamatu koji su puni toga želje da služe džamat, koji su vrlo iskreni i predani. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.